Nuklearni udar Rusije mogao bi pokrenuti globalni rat koji bi za 5 sati odneo živote 34 miliona ljudi, otkriva simulacija pod nazivom Plan A. Animacija od 4 minuta, koju su razvili istraživači sa Univerziteta Princeton, pokazuje katastrofalne posljedice potencijalnog sukoba između Rusije i NATO-a, ali i šta će se potencijalno dogoditi sa zemljama koje verovatno neće biti direktno na udaru nuklearnih projektila. Poput Srbije, simulacija započinje konvencionalnim sukobom. Rusija ispaljuje upozoravajući projektil iz baze u blizini Kaliningrada kako bi zaustavila napredovanje NATO snaga. Kao odgovor, sad i NATO sprovode taktički vazdušni udar, Rusija zatim lansira 300 nuklearnih bojevih glava na NATO baze i trupe u Evropi, dok NATO odgovara sa oko 180 nuklearnih udara. U roku od 3 sata, Evropa je praktično uništena. Sa 2,6 miliona žrtava, sukob se širi kada NATO pokreće strateški nuklearni napad sa kontinentalnih baza u SAD i podmornica, lansirajući oko 600 bojevih glava. Pre nego što ove rakete stignu do ciljeva, Rusija odgovara nuklearnim udarima sa svojih raketnih silosa, podmornice i mobilnih lansirnih platformi. Ova faza rata, koja traje samo 45 minuta, odnosi 3,4 miliona žrtava u završnoj fazi. Obe strane ciljaju po 30 najnaseljenijih gradova i ekonomskih centara protivnika, koristeći po 5 do 10 nuklearnih projektila za svaki. Rezultat je dodatnih 85,3 miliona žrtava u narednih 45 minuta.